Kako i kada treba sa decom razgovarati o Bogu? Vidite, sa decom treba razgovarati o Bogu od malih nogu. Čuli ste pre skoro, ne znam kom pitanju, smo razgovarali mila Boga. Upravo ta reč mila, deca znaju šta je to mila i znaju šta je to Boga. A mi na veronauci, ja u stvari na veronauci, kada decu to vodim u crkvu, stavim ih ovde ispred, pokažem na ikonostas i pitam ih da li prepoznaju svoju krsnu slavu sa ikonostasa. Onda im objašnjavam ko je to Hristos, ko je to Bogorodica, ko je to njihova krsna slava, zašto se tako slika, zašto se tako oslikava. Onda dolazimo do teme Svetoga Serafima, raduj se, Hristos voskrese, raduj se, radosti moja. Jer upravo to, Hristos voskrese, treba stalno deci govoriti, ponavljati. Ne samo njih prvi 40 dana, nego non stop. Zato mi kada imamo veronauku u školi i znaju to i nastavnici i sve kad god mene vide, svi kažu Hristos voskrese i vajstinu voskrese. I to tokom cele godine. Tako se u školi pozdravljamo i sa nastavnicima i sa decom. Naravno, tu je i pomoć Bog i Bog pomogao, ali češće se čuje to Hristos voskrese i vajstinu voskrese. Jer kad deca to čuju i u školi, onda znaju da su na pravom putu, na putu spasenja i na putu vere.